Jesus, tamog gdje su zvijezde, tamo gdje je nebo bez oblaka, gdje se čiste duše gnjezde, gdje se oči odmiču od mraka. Na tu stranu ja okrećem glavu, te dvore glas me zove, sklapam oči, pružam ruke, pustim snove da zaplove, sklapam oči, pružam ruke, pustim snove da zaplove. Ne bi sjala ovako jako ova moja lijepa avlija, ja bi svjetlo zvao mrakom da te nije. Ne bi sjala ovako jako ova moja lijepa avlija, ja bi svjetlo zvao mrakom da te nije avlija. Bošnjaci, poštovani građani Sandžaka, eselamu aleikum. Dobrodošli na protestni skup za pravnu sigurnost, jednakost pred zakonom i evropsku budućnost koji organizuje Bošnjačko nacionalno vijeće. Ovaj skup se organizuje povodom obilježavanja 21. februara Međunarodnog dana maternjeg jezika. Naše današnje okupljanje upravo predstavlja protest zbog grubog kršenja prava Bošnjaka na obrazovanje na maternjem jeziku i drugi individualni i kolektivni prava Bošnjaka u Srbiji. Ovim protestom želimo da po ko zna koji put skrenemo pažnju široj javnosti na težak i neodrživ položaj Bošnjaka u Srbiji, ali i na sve ostale probleme sa kojima se Bošnjaci Sandžaka susreću svakodnevno, a koje državni organi nemaju volje da rešavaju. Za postavljanje ekonomskog razvoja Sandžaka, velika nezaposlenost, brojni nerasvjetljeni zločini, ubijstva, pljačke i otmice su problemi koji predstavljaju glavni uzrok iseljavanja i predstavljaju prijetnju opstanka Bošnjaka na ovim prostorima. Upravo ovi problemi proizilaze zbog neriješenog statusa Bošnjaka u Srbiji. Prvi koji će nam se danas obratiti je potpredsjednik Bošnjačkog nacionalnog vijeća, gospodin Muhedin Fjuljanin. Bujru. Dragi Bošnjaci, poštovani građani Sandžaka, eselamu alejkum i dobar dan. Kao što ste čuli, povod našeg današnjeg okupljanja je 21. februar, Međunarodni dan maternjeg jezika. Zato što je maternji jezik najmoćnije sredstvo za očuvanje i razvoj našeg identiteta i našeg kulturnog naslijeđa.
cilj našeg okupljanja je da skrenemo pažnju široj javnosti da Republika Srbija Bošnjacima uskraćuje prava koje im pripadaju po Ustavu, zakonu i međunarodnim standardima. Kao što vam je poznato, 21. februar je i dan školstva na bosanskom jeziku. 1. novembra 2013. godine na našu inicijativu, uz naš prijedlog i uz naše znanje, Vlada Republike Srbije usvojila je jedan dokument kojim se garantuje, znači na osnovu zakona, na osnovu Ustava, garantuje pravo Bošnjacima na obrazovanje na njihovom maternjem bosanskom jeziku. Odmah nakon to usvajanja tog dokumenta, međutim, kroz razne aktivnosti, ista vlada Republike Srbije kroz svoje mehanizme je uskratila pravo Bošnjacima na obrazovanje tog jezika i ta isti dokument, iako je on i dalje na snazi, se u našim školama ne poštujemo. U znak sjećanja na taj dokument, u znak sjećanja na uspostavljanje Međunarodnog dana maternjeg jezika, mi smo se danas okupili da još jednom podsjetimo i na ove činjenice. Tražimo zaštitu svih prava koje Bošnjacima garantuje Ustav i zakoni Republike Srbije. Tražimo pravo na promovisanje i širenje upotrebe bosanskog jezika. Tražimo zaštitu prava na obrazovanje na bosanskom jeziku. Tražimo zaštitu prava na informisanje na bosanskom jeziku i na službenu upotrebu bosanskog jezika i pisma. Potpuno ostvarivanje i zaštita prava Bošnjaka kao nacionalne manjine Republike Srbije daje jak doprinos solidarnosti, razumijevanju, toleranciji, dijalogu i vladavini prava. Hvala vam. Zahvaljujemo. Sada pozivam narodnog poslanika u Skupštini Srbije, gospodina Enisa Imamovića, da nam se obrati. Dragi prijatelji, assalamu alaikum. Aleikum assalam. Ovih dana čujem neke režimske poltrone, neke režimske sluge, kako kažu, da će neko da ispolitizuje ovaj skup. Zamislite, molim vas, kažu neko će da ispolitizuje ovaj skup. A ja im kažem, ne neko. Evo ja sam došao da ispolitizujem ovaj skup. Mene su Bošnjaci birali da ih predstavljam politički i ja sam danas došao da ispolitizujem ovaj skup. Oni bi htjeli da maltretiraju Bošnjake, a da se Bošnjaci ne bave politikom. Htjeli bi da zataškavaju pitanje nestalih Bošnjaka, da zataškavaju masovne otmice, mučenja, ubijstva, da zataškavaju progonstva bošnjačkog stanovništva, pa čak i da prešute Užički korpus vojske Jugoslavije koji je granatirao bošnjačko selo Kukuroviće u Priboju. Sve bi oni to da zataškaju, a da Bošnjaci se ne bave tim pitanjima i da ne spominju politiku. Htjeli bi da upadaju u naše prostorije, da pucaju u predsjednika, da ubijaju naše odbornike, da pale ljude i automobile, da bacaju bombe na kuće Bošnjacima, a da se Bošnjaci ne bave politikom i da ne politiziraju, kako oni to kažu. Oni bi htjeli da se Bošnjaci bave samo kulturom i informisanjem, dok oni gaze i omalovažavaju Bošnjake i legitimne predstavnike Bošnjaka, oni bi da se Bošnjaci bave samo jezikom i pismom. A ja im kažem, i te kako ćemo se baviti politikom, i te kako ćemo politizirati sve, dok ne ostvarimo sva bošnjačka prava koja nam po Ustavu i po zakonima ove države pripadaju. Bošnjaci su narod i imat će sva prava koja imaju i svi ostali narodi u ovoj zemlji. Mi ćemo se izboriti za to. Iste Bošnjake koje predstavlja ovo Bošnjačko nacionalno vijeće predstavljam i ja politički u parlamentu Republike Srbije. A neki bi da Bošnjake svedu samo na kulturu, jezik i informisanje. Apsolutna većina Bošnjaka je na parlamentarnim izborima prije nepunu godinu dana rekla
da želi da ih predstavlja dr. Sulejman Ugljanin i da žele bošnjačko jedinstvo. Bošnjaci su rekli da hoće bošnjačko jedinstvo, a neko iz Beograda bi i dalje da postavlja neke svoje privatne bošnjake da govore u naše ime. Pa su im bošnjaci opet na izborima za nacionalno vijeće pokazali da žele bošnjačko jedinstvo i da žele lidera doktora Sulejmana Ugljanina. Tada njihovi privatni bošnjaci nisu smeli da se jave ispod suknje. Danas su ovdje najvažnije institucije Bošnjaka, svi legitimni i legalni predstavnici bošnjačkog naroda, ljudi koji nose bošnjački izborni legitimitet, da zajedno pošaljemo poruku, da tražimo svoja prava i da nećemo odustati od njih. A gdje su ti Vučićevi privatni bošnjaci? Oni su danas u njegovoj kancelariji, otvaraju njegova pisma i prekucavaju ono što im je on dao i histerišu po medijima. Zamislite, predsjednik Bošnjačkog nacionalnog vijeća i predsjednik manjinskog poslaničkog kluba u parlamentu Srbije piše premijeru ove države pismo, a njegova lična sekretarica Meho Omerović otvara to pismo i šalje ga kao odgovor preko novina. Bošnjaci su narod i imaju svoje predstavnike sa kojima se mora razgovarati, ali ne preko ličnih sekretarica i ne preko privatnih bošnjaka koje ovaj narod ne želi. Prošlo je vrijeme gaženja izborne volje Bošnjaka. Isto kao što traže da svi redom poštuju izbornu volju srpskog naroda, morat će se poštovati i izborna volja bošnjačkog naroda. A ne da se guši tako što će se pojedinim policajcima i tužiocima naređivati iz ove fantomske partije i sa ovog trećeg sprata. Umjesto tu bandu da hapse, oni od njih primaju naređenje. I na kraju, bošnjaci će nastaviti da se bave politikom i svim legalnim sredstvima tražiti prava koje im pripadaju, zato što su bošnjaci civilizovan, miran, dostojanstven i pošten evropski narod. Eselamu alejkum. A sada pozivam predsjednika Bošnjačkog nacionalnog vijeća, doktora Sulejmana Ugljanina, da nam se obrati. Predsjedniče, prijavim. Poštovani Bošnjaci, assalamu alaikum. Okupili smo se danas ovdje jednim dobrim, lijepim povodom, a to je obilježavanje Međunarodnog dana maternjeg jezika 21. februara. Za Bošnjake, kao i za sve ljude u svijetu, maternji jezik je osnovni temelj i ličnog i zajedničkog nacionalnog identiteta. Maternji jezik, jezik svoje majke, to je nešto što se ne da nikome. To je nešto što se poštuje i čuva. I Bošnjaci imaju svoj maternji jezik. Jezik je, govorni jezik je sredstvo komunikacije. Sredstvo kojim se pokazuju i želje, i namjere, i najdublja osjećanja. Kako bi živeo čovjek kad ne bi mogao da govori? Zato pažljivo sam slušao moje prethodnike i ponovo moram da kažem da mi je žao što i nakon 24 godine stojimo na jednom novom početku, stalno na početku. Zašto? Zbog činjenice da su Bošnjaci jedini narod na Balkanu koji nije riješio svoj nacionalni status ni u jednoj od novonastalih država bivše Jugoslavije.
To je problem. Bošnjaci su kulturan narod, dobar narod, dostojanstven narod. I Bošnjaci već pune 24 godine aktivno učestvuju u demokratskom procesu i evropskom putu naše zemlje. 24 godine Bošnjaci biraju svoje legitimne predstavnike. To je jedna kultura. To je pravo ljudi. Kao što svi drugi biraju svoje predstavnike, i Bošnjaci biraju svoje predstavnike da ih predstavljaju. Međutim, najviši vid mržnje, neprijateljstva i diskriminacije jeste kada državni organi ne poštuju izbornu volju Bošnjaka. Oni koje bira neki drugi narod koriste tužioce, policajce, sudije koje mi plaćamo iz naših plata da gaze bošnjačka prava. To više neće moći. Od danas neće moći, to da znate. Najteži vid mržnje, neprijateljstva, diskriminacije jeste kada narod izađe na izbore, izabere svoje legitimne predstavnike, a državni organi to negiraju. I to kako negiraju? Negiraju sadistički. Postave neke svoje privatne tužioce, bošnjake, sudije i policajce bošnjake, i preko njih gaze bošnjačka prava. I da mi kao poslanici odemo, razgovaramo s ministrom, a oni kažu taj i taj po imenu je Bošnjak, vaš je. To je vaš sukob. To je najviši sadistički vid komunikacije. Zato pozivam i sudije i tužioce bošnjake i policajce da malo povedu računa o svom ličnom dostojanstvu, da ne hrane svoju decu od plate gazdeći bošnjačka prava. Ima Boga, ne znate. Oni bi imali nameru da svako bošnjaka pojedinačno maltretiraju, hapse, vrže pretrese, šalju grdne policijske snage i misle da to bude lični problem ili žele da naprave provokaciju. Naše je, pokušat ćemo da učinimo sve, da se izborimo za pravnu državu, pravnu sigurnost, vladavinu prava i od ove šovinističke tvorbine koju zovu srpska država, Srbija, želimo da napravimo jednu demokratsku, modernu, evropsku državu Srbiju. Da bi to postigli, jedina formula spasa je bošnjačko jedinstvo. Moraju Bošnjaci da budu solidarni. Ne mogu da ostave da opstanu Bošnjaci u Srbiji ako i dalje gledaju kako se 2-3 inferiorni tužioc, inferiorni mazohista, policajac i sudija zbog svoje plate koriste državnu moć. Oružje koriste. Čitavu aparaturu, tehniku da gaze bošnjačka prava. Imaju nameru da isprovociraju sukup, a mi kažemo nećemo da im učinimo, da im ispunimo želju. Nećemo dozvoliti da se bošnjaci pojedinačno suprotstavljaju ni sa tužiocima, ni sa policajcima, ni sudijama. Nego ćemo ovdje dovesti tog tužioca, toga Bibića, da objasni šta mu smeta Hamid. Zašto je on poslao Hamidu policiju preza kuću? Ovdje ima da dođe to da kaže. I Momo Minić ima da kaže zašto je poslao Smajloviću u Pešteri na preza kuću. Zašto? Ništa nađeno nije. I sad treba da dođu ovdje, ako su muškovani dođu sad ovdje, i nek kažu po čijem nalogu su poslali do Hamidu. Evo Hamidu. Ne mogu oni ko miševi da se kriju u svoje kancelarije i da potpisuju naloge da se maltretiraju časni ljudi
da se zastrašuju čitava naselja i da oni mirno sede u kancelariji da im niko ne može ništa. Ovdje će morat da dođu. Ali ja molim Bošnjake, budite dostojanstveni. Ovaj režim je pri kraju. Čim je posegao ponovo, kao što su 90. slali i vršili nasilje, sad ponovo pokušavaju da isprovociraju Bošnjake. Mi ćemo se boriti, da znate, protiv njihovog vjerskog šovinizma, nacional fašizma i socijalna rasizma. Borit ćemo se za pravnu sigurnost, pravnu državu i omogućit ćemo da dođu ove investicije, da počnemo da živimo od svoga rada. Moramo da znamo da se ne brani svoja sloboda onda kad ti policajac po nalogu nekog inferiornog sudije ili tužioca dođe na vrata. Sloboda se brani kad dođe na tuđu kuću, a mi okupiramo i uhvatimo iz za uši i kažemo ne može to tako. Ne može to tako. Molim vas, niko im nije branio da pretresaju Hamidovu kuću, evo ga Hamid ovdje. Hamid je rekao, vi ste policija, pretresajte. Ništa nisu našli, ni oružje koje je pisalo u nalogu, ni drogu, ni novac, ni podatke neke kriminalne i kažu nikom ništa. Ni izvini. Evo Habi tu. Mi smo kao Bošnjačko nacionalno vijeće osnovali pravni tim i od sad ćemo mi da kontrolišemo rad tužilaštva, sudstva, policije. A svi Bošnjaci imaju vrata otvorena i u nacionalno vijeće u Pazaru i u svim institucijama, posebno u SDA Sandžaka koji ima legitimitet bošnjački, da iznesu probleme, da mi pravno razmotrimo i ako ne bude promjena, ne bude lustracije, tražimo da se prispitaju svi sudije, tužioci i policajci koji su činili zločine nad Bošnjacima. I ako ne bude toga, tražit ćemo ovdje da dođe Evropski sud. Evropski posmatrači, nećemo priznavati ove ovdje miševe koji kugu žive. Dobro znate da imamo mi Bošnjaci od 91. godine ubijeni, nestali, kidnapovani. Masovna progonstva stanovništva. Prekjuče je bilo 20 i kusur godina od 2003. godine, od 18. februara, kada je Užički korpus granatirao bošnjačka sela. Pobili ljude. Niko odgovarao nije. I prije 3 dana našao se jedan tužilac za ratne zločine da pokrene to pitanje. I pokrenuo pitanje, se ispitaju grobnice masovne gdje su zakopani Bošnjaci, Albanci i druge manjine. I predsjednik ove države se drznuo da kaže ne dirajte to. To je poruka svim tužiocima da ne diraju po zločinima koji su učinili u njihovo ime. To je poruka svim Bošnjacima da izgube nadu za budućnost. Međutim, ne može to tako. Mi smo danas sve manjine, demokratske stranke iz opozicije zajedno podijeli zahtjev za smjenu predsjednika države. On je simbolika. Ako on kaže tužiocima ne diraj to, ne kopaj po tim stvarima, onda je to poruka policiji da i dalje ubije Bošnjake, da vojska i dalje silu koristi da ubija Bošnjake, a da niko ne smije to da radi. Ne može to tako. Ne može to tako. Ali znajte, ne upadajte u zamku da se pojedinci obračunavaju sa policijom. Ne upadajte u zamku da pojedinci fataju te tužioce za uši. Morat ćemo da idemo tim regularnim putem. Mi, dok god može, kroz ove institucije sistema se deluje, kroz parlament, kroz sve institucije, mi ćemo to da radimo. Onog dana kad vidimo da ne može, tražit ćemo pomoć, pa makar i NATO pakt da dođe da štiti Bošnjake. Mislim da ovo što se nama radi, to je sramota. I da vam kažem, ono što je vam malo prije izgovorio, da oni koriste svoje privatne Bošnjake za gaženje bošnjačkih prava. Iz tog razloga smo mi
manjinski poslanički klub koji čine Bošnjaci Sandžaka i Albanci Preševske doline, mi smo napustili tu farsu, taj cirkus od Skupštinskog odbora za manjine i ravnopravnost polova i ljudska prava. Rekli smo da taj cirkus je taj jedan drski i bezobrazni provokator koji je predsjednik tog odbora pokušao je mene da spriječi kao predsjednika jedne poslaničke grupe da idem na džumu. Stop, kaže, ne može da ideš. Moramo da razgovaramo. Pa magarče, jedan, ne zakazuje se sastanak. Uči džume! Ne zakazuje se sastanak, uči džume! I mi smo rekli, ako hoćemo da gradimo demokratsku državu Srbiju, tražili smo da se smijeni taj to kukavičje jaje koje je podmetnuto manjinama, da se imenuje za predsjednika odbora za manjinska ljudska prava predstavnik srpskog naroda, da srpski narod kao većinski narod uzme odgovornost za budućnost manjina, a ne podmetnu jednog čovjeka nežnog karaktera, da on provocira i da izaziva sukob. Zato vas molim vas Bošnjake, čuli ste mnogo stvari, ali moram vam kažem još jednu stvar za kraj. Mi smo vrlo jedna ozbiljna zajednica, Bošnjaci su jedan mali narod, autohton u Sandžaku, a čini brojčanu manjinu u Srbiji i Crnoj Gori. Mi znamo šta nam pripada, znamo kako da civilizovano postignemo te svoje ciljeve i vidite, udruženi sa drugim manjinama u poslaničkom klubu, mi smo predložili državi Srbiji, Skupštini Srbije, jedan najmoderniji dokument, rezoluciju za rješavanje manjinskih prava u Republici Srbiji. Taj dokument su učinili najbolji stručnjaci ove zemlje, ali uglavnom sve Bošnjaci. Taj dokument vrijedi milijone dolara, a mi smo ga ponudili kao jedna zajednica. I to je naš doprinos ovoj državi, na jednom evropskom putu. I taj dokument, rezolucija za rješavanje manjinskih prava u Republici Srbiji predstavlja putokaz ovoj državi kako najkraćim i najsigurnijim putem da dođe, da prođe kroz poglavlje 23, 24 i sva druga poglavlja i da postane punopravna članica Evropske unije. Nama treba Evropska unija. Mi Bošnjaci koji nismo riješili svoj status, pred nama je, da znate, dijalog i srbijansko-bosanski i srpsko-bošnjački. Znači, moraju Srbi i Bošnjaci da počnu da izgovaraju o zajedničkoj budućnosti i moraju Srbije i Bosna da raščiste na raščišćene račune. Vi ste izabrali legitimne ljude i u vijeće, izabrali ste 35 narodnih poslanika koji su vijećnici, izabrali ste 3 narodna poslanika u Skupštini Srbije. Imate legitimne predstavnike, zato vas molim, ne nasjedajte na provokacije, svaku drskost policije, tužilaštva, sudija prijavite. U našoj kancelariji, rekao sam, imamo moćne pravnike, imamo pravne timove. Mi ćemo to da riješimo. Nemojte da vas nateraju da vi uzimate stvari u svoje ruke. Nemojte to da radite. To bi oni šteli. Nažalost, njihovu. Mi smo strpljivi. Ja sam s njim razgovarao sa izvestiocom Evropske unije za Srbiju. Sve je ovo čuo što sam vam rekao. Ja pričam istu stvar i kad sam na samo s njima i sve pred vama, par hiljada ljudi, kod mene tajni nema. Bravo. Zato vam kažem, zapamtite ovu rečenicu, ne dozvolite sebi, Bošnjaci, da mirno posmatrate dok druga porodica pati, dok pretresaju tuđu porodicu, dok muče tuđe dijete bespravno. Moramo, kao ljudi, kao članovi jedne najviše zajednice, svi su ljudi braća, po ljudstvu, po porijeklu. A vi Bošnjaci,
da bi ostali. Morate biti svi za jednog, jedan za sve. Zapamtite tu riječ. Svi za jednog. Ako jedan pati, svi moramo da osjećamo. Ne može da kaže Sulejman, ovaj mali prs je dobio gangrenu, to je njegov problem. Nije. Kad mali prs boli, cijelo tijelo pati, ne može spavati. I tako Bošnjaci, ako budu svi patili zbog nepravde prema jednom Bošnjaku, bit će nam, cvetaće nam ruže. I bit ćemo zvanično bolji partneri državi. Neće ova država da razgovara sa fukarama. Treba i muško za razgovor. Esselamu alejkum.